U hotelu Royal Spa u Banji Koviljači juče je održana još jedna radionica u okviru projekta Dijalog za prevenciju prirodnog hazarda, odnosno o prirodnim rizicima. Za predstavnike civilnog sektora opština i gradova iz regiona Podrinje 5. marta u Banji Koviljači organizovan je konsultativni sastanak upravljanja rizicima od prirodnog hazarda na lokalnom nivou sa ciljem boljeg sagledavanja potreba i nadležnosti lokalnih zajednica i uloge civilnog sektora u ovoj oblasti. Današnjim sastankom ovdje u Banji Koviljači praktično počinje konsultativni proces u okviru projekta Dijalog za prevenciju prirodnog hazarda, čiji je krajnji cilj iniciranje donošenja strategije upravljanja rizikom od prirodnog hazarda i adaptacije na klimatske promjene na regionalnom i nacionalnom nivou. Klimatske promjene su nešto što nam se dešava i donošenje tih strateških dokumenata nam je krajnje neophodno. Utvrđeno je da se nijedan lokalni strateški dokument ne bavi pitanjem prirodnog hazarda. Ovim pitanjem bavi se jedina nacionalna strategija održivog razvoja i to u nekoj manjoj meri i to je razlog zbog kojeg ćemo inicirati revidiranje strateških dokumenata i dakle, donošenje te nacionalne strategije. Ono čime se mi danas bavimo ovdje u Banji Koviljači jeste dijalog civilnog sektora i donosilaca odluka na lokalnom nivou. Danas razmatramo kapacitete, razmatramo nadležnosti lokalnih zajednica, slabosti civilnog sektora, predloge, definišemo probleme, zaključke koje donesemo. Oni će praktično biti inputi za iniciranje sastanka na nacionalnom nivou sa donosiocima odluka na nacionalnom nivou koji smo u okviru projekta planirali polovinom maja u Beogradu. U ovom projektu značajnu ulogu ima Republički hidrometeorološki zavod, eminentna nacionalna institucija koja se bavi prognozama, meteorologijom, hidrologijom i svim klimatskim promjenama koje utiču na životnu sredinu. Svakako, ako imamo u vidu da je po nekim procenama gotovo 80% svih prirodnih katastrofa meteorološkog i hidrološkog porekla, a da je Republički hidrometeorološki zavod s jedne strane institucija koja baštini tradiciju meteorologije u Srbiji dugu preko 165 godina, a opet s druge strane referentna nacionalna ustanova i jedina zakonom ovlašćenja da izdaje meteorološke i hidrološke prognoze, najave upozorenja na vanredne i opasne pojave, onda je dakle naše prisustvo na jednom ovakvom skupu sasvim prirodno i očekivano. Ovaj skup okupio je 30 učesnika iz svih podrinjskih opština i gradova. Grad Loznica preko člana gradskog veća Janka Aleksića uključen je u ovaj projekat koji se prirodno i geografski realizuje u ovom delu zapadne Srbije. Ja želim da ovom prilikom još jednom se zahvalim našim organizatorima što su prepoznali grad Loznicu i Banju Koviljaču kao mesto gdje mogu da održe ovaj sastanak, ovu radionicu. Meni je, što se tiče ovih aktivnosti i hazarda, mnogo toga poznato. Trenutno imamo jednu vežbu gdje aktivno mogu da učestvujem i da prosto na našem primjeru pokažem kako je to dobar primjer funkcionisanja lokalnih samouprava. Žao mi je što od jutros nisam bio na ovom sastanku, obzirom da ne pričamo samo o hazardima, nego se ti hazardi upravo i dešavaju u našem gradu. Radi se o velikim poplavama koje se uglavnom dešavaju na vodama drugog reda i mislim da ćemo i nakon ove radionice, nakon ovog seminara, jednog u nizu koji će biti sigurno kroz konkretna ostvarenja, kroz projekte, pokušati da nešto uradimo kad je u pitanju i edukacija, naravno i postavljanje nekih infrastrukturnih projekata ili nečega što bi i naši građani mogli zapravo da vide. Projekat Dijalog za prevenciju prirodnog hazarda realizuje se na području opština Mali Zvornik i Ljubovija, a sprovodi ga Unija ekologa UNEKO iz Beograda u saradnji sa Udruženjem građana Ekodrina iz Malog Zvornika i Omladinsko-ekološkim udruženjem Naša Ljubovija iz Ljubovije, preko SENSE, programa podrške, organizacijama civilnog društva u oblasti životne sredine u Srbiji, koji realizuje Regionalni centar za životnu sredinu REC. Program finansira Švedska agencija za međunarodni razvoj i saradnju SIDA koji traje do juna 2015.